četvrtu nedelju, kada se i očekuje porast broja obolelih i u Srbiji i evidentno i na našem području. Virus ne zna za granice. Mi smo odgovorni Zavod za javno zdravlje za područje okruga Pirot, opština Babušnica, Dimitrov, Bela Palanka i Pirot. Pratimo od prvog dana, kada je zvanično proglašeno vanredno stanje, a i pre toga, od 11. smo 24 sata dostupni za pitanja građana, za prijavljivanje svih koji su došli iz inostranstva, za sve nedoumice, koordinacije sa zdravstvenim sistemom, odnosno zdravstvenim službama, sa kriznim štabom i praktično imamo već uvid u situaciju aktuelnu kako to izgleda na današnji dan. Od 11. kada smo krenuli u aktivno praćenje putnika koji su došli iz inostranstva, iz nekih zemalja u kojima je bila lokalna transmisija, registrovano je blizu 350 takvih. Spiskovi su prosleđeni sanitarnoj inspekciji i MUP-u. Imali smo dobru saradnju sa MUP-om i sa sanitarnom inspekcijom. Razmenjivali spiskove da ti ljudi budu u kućnoj izolaciji. Već posle 8. marta u nedelji, oko 10.11. registrujemo prva dva obolela slučaja iz Bele Palanke, koji nisu potvrđeni, ali su kontakt sa simfonijskom orkestrom, koje je već objavljeno u Nišu, pošto je koncert održan 7. marta, i oni su oboleli i bili u kućnoj izolaciji i dolazili. Svi njihovi kontakti stavljeni su također u kućnoj izolaciji. Potom registrujemo, s obzirom da je ogranak profesor koji dolazi u muzičku školu u Pirot, i muzička škola je stavljena, da kažem, zatvorena i pod nadzor. Sve su to zdravstveni nadzori, odnosno kućne izolacije za osobe koje su mogle potencijalno biti inficirane. Potom se javlja u nedelji posle 8. marta prvo oboleli pacijent iz Dimitrovgrada koji ima vezu sa porodične kontakte iz Niša. Znači, čitava porodica je obolela i jedna je žena, odnosno ćerka Snaja, je bila smeštena na klinici i ona je dobro otpuštena, a i pacijent je u stabilnom stanju i još uvijek se nalazi na infektivnoj klinici. Tu imamo još pet obolela, znači porodična epidemija. Zatim registrujemo i javljaju nam se ljudi koji su bili u kontaktu sa eventualno oboleli i potvrđeni. Od ponedeljka je metodologija domova zdravlja takva da lekari koji rade sa infektivnim pacijentima dnevno dostavljaju listu sumnjivih obolelih i koji su imali kontakt sa potvrđenim i za koje smatraju da su mogući slučajevi. Tako da je evidencija na dnevnom nivou praćenja sumnji na COVID-19. Ti se brojevi, znači telefona i liste kontakata provjeravaju i ukoliko neko od njih ima simptoma, mi ćemo evidentirati kao mogući i verovatni slučaj. Možda izgleda teško za registrovanje, ali jedini način je da tako registrujemo s obzirom da je na području okruga 4 doma zdravlja i da su određene infektivne ambulante i da ćemo ipak moći da registrujemo moguće slučajeve i obolele. I sa područja Bele Palanke potvrđen je još jedan slučaj koji je bio u bolnici na lečenju, otpušten je u dobrom stanju i sa područja grada Pirota registrovana su u jučerašnjem danu, odnosno potvrđena još 3 obolela, a od ukupno 18 uzorkovanih, 3 su potvrđene. Posle svih ovih podataka koje sam iznela, mi imamo 225 osoba koje su u kućnoj izolaciji, ukupno znači iz tih porodičnih epidemija i kontakata
9 obolelih, izvesno, sumnjivih ili povezanih sa potvrđenim, tako da evidentno je da ćemo u narednim danima imati već lokalnu transmisiju. Cilj nam je kućnom izolacijom i otkrivanjem sumnji na COVID-19 da zaustavimo širenje i da bude što manji broj obolelih.